Otkrivamo. Vlast žuri da se obračuna sa tužilaštvom za organizovani kriminal. MUP zadržava novu Sky prepisku koja je stigla u Srbiju od Evropola u kojoj se spominju braći Aleksandar i Andrej Vučić. Da li će TOK imati snage da novu i staru Sky prepisku u kojima se spominju šef države i njegov brat pretvori u istragu ili će pre toga biti neutralisan tako što će postati odeljenje Višeg tužilaštva u Beogradu? Pritisak vlasti na tužilaštvo za organizovani kriminal, TOK, dostiže vrhunac, a osim medijsko-propagandnog progona, sprema se i institucionalni sa namerom da se izmenama zakona ukine samostalnost ovog tužilaštva tako što bi se podvelo pod Više tužilaštvo u Beogradu. Jedan od razloga progona, kako radar nezvanično saznaje u policiji, jeste i pristigli novi paket komunikacija preko Sky aplikacije koji je preko Evropola dostavljen Ministarstvu unutrašnjih poslova Srbije, MUP. Ovaj paket, kako saznajemo, odnosi se na sumnju da postoji visoka korupcija, ona u koju su umešani predstavnici srpskih institucija. Posebno problematično za vlast, koja žuri da se obračuna sa TOK-om, što se, kako nam kažu izvori, u toj komunikaciji spominju braća Aleksandar i Andrej Vučić. Indikativno je i da MUP ceo taj paket komunikacije nije još predao TOK-u. Razlog za hitan obračun su i novi slučajevi koje je pokrenuo TOK za korupciju prilikom rekonstrukcije nadstrešnice stanice u Novom Sadu, ispod koje je poginulo 16 ljudi, kao i za korupciju prilikom izgradnje pruge od Novog Sada do granice. Tu je i postupak za falsifikovanje dokumenta u slučaju Generalštaba, gde je vlast argumente TOK-a da je to krivično delo samo ojačala donošenjem lex specialisa. Da je sve bilo po zakonu, lex specialis ne bi bio potreban. Za razliku od Oskara, policija je identifikovala da se u istoj komunikaciji nadimak Edo odnosi na tadašnjeg ministra unutrašnjih poslova Nebojšu Stefanovića, a Markus na tadašnjeg i sadašnjeg rukovodioca BIA Marka Parezanovića. Neprijatno je za vlast što se u toj već dostupnoj Sky komunikaciji vidi da su u sedištu BIA sa Parezanovićem razgovarali predsjednik Apelacionog suda Duško Milenković i Duško Šarić o sklanjanju sa tih predmeta sudije Apelacionog suda u Beogradu Milimira Lukića. On je prvo sklonjen kada je Vrhovni sud ukinuo pravosnažnu presudu protiv Šarićeve grupe za šverc 5,7 tona kokaina aprila 2021. godine, a i kada je krajem oktobra prošle godine smenjen sa mesta predsjednika krivičnog odeljenja i posebnog odeljenja za organizovani kriminal Apelacionog suda.